vladajuća koalicija na nivou predsjednika političkih partija, zajedno s predsjednikom vlade i ministrom financija, razgovarali smo, kao što vidite, o ukupnim projekcijama za ekonomsku politiku i za sam budžet. I ono što je važno, možete zaključiti, da smo mi svi podržali ovaj budžet. Želim da kažem da je u toku razgovora bilo i neke male intervencije, ali u suštini sve je usaglašeno, što govori o tome da će budžet biti usvojen i da nema ni jedna prepreka da se to desi. Najvažniji dokument, godišnji dokument, svake vlade je budžet i ekonomska politika. Mi smo postigli saglasnost ovdje i naši poslanici iz ovih partija nesumnjivo će glasati za budžet. U svakom slučaju, mislim da je predsjednik vlade i ministar financija obavili sve neophodne konsultacije sa različitim socijalnim nivoima oko projekcije budžeta i sindikatom i poslodavcima i različitim udruženjima i da imamo gotovo celokupnu saglasnost njihovu u okviru ove projekcije. Smatramo da je budžet stabilizirajući i imajući u vidu izazove koje nisu ni malo laki, imajući u vidu činjenicu da je ova godina bila teška, ne treba izuzeti projekciju da će i sljedeća biti izazovna i teška i da teškoće ekonomske prirode nama su dolaze s eksternih pozicija. Primijeti se već smanjenje nabavki od strane evropskih i drugih kompanija, smanjuju traženje roba naše industrije koja je kooperantska u nekim oblastima i mi ćemo morati da na to reagujemo. Dakle, činjenica da smo ove godine izvršili sve svoje financijske obaveze ili da ćemo ih izvršiti, govori da smo reagovali odgovorno na jednu od najizazovnijih budžetskih godina. I da su mnogi pokušali da kažu kako je ovo propast ili kako je ovo Republika Srpska, valjda neki jeres ili nešto što nema šanse da uspije. Ja im kažem da ima. I mi kada planiramo budžete, mi planiramo to na nekoliko godina. I naša ekonomska politika sastoji se u značajnom ovome što je predsjednik vlade rekao. Ali ono što ćemo raditi, imat će jedan strateški forum svih odgovornih ljudi u Republici Srpskoj pod pokroviteljstvom vlade, koji će se održati u zadnjom dekadi decembra mjeseca i da naprosto ljudima kažemo vlastitih izvora sredstava za velike investicije koje mi redovno podržavamo, nisu dovoljne za rast koji je potreban. I da moramo na eksternom nivou da zatražimo i izučimo sve šanse i pokušamo da povećamo naše projektno, odnosno investiciono ulaganje. Treba reći da i u ovoj godini, i to je pomoglo da prođemo, je činjenica da imamo 500 miliona više investicija nego što je bilo prošle godine. Činjenica, još jedna, koja nije za zanemariti, svako ozbiljan bi trebao da skine kapu i zahvalnosti što je to tako, je da smo ove godine izmirili preko 1,100 milijardi maraka obaveza po anuitetima prema eksternim povjeriocima. A da je Republika Srpska se zadužila negdje oko 700 miliona maraka, što govori da je preko 200-300 miliona ili više se moralo da plati iz tekućih lokalnih, odnosno naših izvornih prihoda.